I Uroš Milinković, izvinjam se. Dobro, evo, pozdrav. Levi stav, desno. Levi, desno, levi. Okret u mesu, 1, 2, 3, 4. Okret na prednjoj nozi, 1, 2, 2, 2. Korak okret, 1, 2, 3, 4. Korak okret, mali okret, 1, 2, 2, 2. Iskorak u stranu, 1, 2, 2, 2. Dva koraka nazad, levi stav, pa naprijed, 1, 2. Pa nazad, 2. Pa naprijed, pa nazad, 1. Bez priče tamo. Čudo par, 1, 2. Dobro, širi se. Luka Savić, Ličina i Mitović. Za mene mesto ti idi ovde, Luka ti idi tamo, a ti Mitrović idi dole. Pomalo, daj Mitrović, dole. Dobro, može. Miši pojas. Samo ga zavrnimo. Ne može? Vas za nevjeno nazad, provlači mi ispod ruke. Je! Ajmo, go! Dva! Rukovanje sjećanje na dole, je! Dva! Vas za suprotnu ruku, iskorak u stranu, je! Ajmo, go! I trojicu suprotna. Udari ga malo, dođe sebi, dva! Dve za dve, fiksacije na grudima, je! Ajmo, go! Dva! Udarac od ovog drugog glava, propuštanje sjećanja na dole, je! Dva! Kružni udarac sa strane, presretanje, je! Ajmo, go! Dva! Dve za dve, provlačenje ispod ruke, je! Ajmo! Dva! Kružni udarac sa strane, šamar, je! Hop! Dva! Udarac pesnicom u stomak, je! Dva! Vas za oba ramena od napred, šamar, je! Hop! Reći! Tako! Dva! Vas za oba ramena od nazad, je! Hop! Dva! Dva za jedan od nazad, korak okrit, mali okrit, je! Ajmo, hop! Dva! Udarac desni stav, udarac od ozgu u glavu, korak okrit, mali okrit, je! Ajmo, hop!